pravo su osvajanje velikog boda. Masato sa 70 metara, Masato, kakav gol! Kakav gol Masata, nevjerovatno! 1-0 za Sutjesku. Pa vidio je Fukui Masato da je izašao daleko sa gol crte. Golman mladosti Miloš Dragojević i Sutjeska vodi 1-0, fantastičan gol, najbolji gol ove sezone ubjedljivo u crnogorskom šampionatu. Sa pasa 60 metara, Masato je raspalio po lopti, ciljao je gol i pogodio mrežu, svaka čast 24-godišnjem Japancu.